Nastavljamo sa sadržajima Jutra za sve. U nastavku emisije govorimo o matematici, tačnije o uspješnim mladim matematičarkama. Naime, Udruženje matematičara kantona Sarajevo postiglo je veliki uspjeh na takmičenju EGMO u Ukrajini, odakle su donijeli srebro i bronzu u Bosnu i Hercegovinu. Pozdravit ću moje goste ovog jutra, Naida Purišević iz visokog osvajačica srebrne medalje na Evropskoj matematičkoj olimpijadi za djevojke, Nevena Radešić, osvajačica bronzane medalje na ovom takmičenju, i tu je i Admir Beširević, njihov mentor, je li tako? Dobro jutro, dobrodošlica u Jutro za sve. Admire, evo, hajmo malo pojasniti svim onima koji nisu upućeni u matematičku olimpijadu. Kako je to takmičenje zapravo? Pa imamo prije svega više matematičkih olimpijada. One su sad konkretno bile na Europskoj matematičkoj olimpijadi za djevojke. Mnogi nas pitaju zašto baš za djevojke matematička olimpijada. Pa zato zašto? Zato što na internacionalnoj matematičkoj olimpijadi, to je najprestižnije matematičko takmičenje na svijetu, je prilično mali broj djevojaka, oko 10%. I onda su ova olimpijada je u stvari ideja ove olimpijade za djevojke, da se nekako više stimulišu djevojke kako bi se postigla ta neka rodna ravnopravnost na internacionalnoj matematičkoj olimpijadi. I laganim koracima se to i uspjeva. Ekipno ste osvojili 9. mjesto u konkurenciji od 36 zemalja, 12. mjesto od ukupno 50 zemalja. Dosta dobar uspjeh. Pa jeste, mora se priznati. Znači, samo da pojasnim šta znači to u zvaničnoj konkurenciji. Znači, u zvaničnoj konkurenciji učestvuju samo evropske države, a praksa je da dolaze neke gostujuće ekipe. One ne ulaze u taj zvanični dio, ali se broje onako kada se gledaju sve države. Naprimjer, Amerika je bila i oni su osvojili prvo mjesto i tako. Da ćemo priliku i mladim damama da kažu nešto. Naida, vi ste osvojili srebrenu medalju na Evropskoj matematičkoj olimpijadi. Pa kakva iskustva vi nosite iz Ukrajine? Pa Ukrajina je, prvo smo imali priliku da posjetimo Ukrajinu, da vidimo njihovu kulturu i kako je, i da jednostavno posjetimo neke strane države. I a što se tiče srebrne medalje, vrlo sam zadovoljna što sam osvojila srebrnu medalju. Jeste bili blizu zlata? Pa nisam baš. Ali pretpostavljam da ste vrlo zadovoljni opet ovim rezultatom i pretpostavljam da su ova putovanja također bolji dio i ovih takmičenja. Vaš uspjeh zaista nije slučajnost. Vi ste i prošle godine ostvarili vrlo značajne rezultate. Naida je osvojila srebrnu medalju na juniorskoj balkanskoj matematičkoj olimpijadi, a Nevena bronzanu medalju na Evropskoj matematičkoj olimpijadi za djevojke. Nevena, koliko je vama ovo značajan uspjeh? Pa meni je ovo stvarno značajan uspjeh. Zbog toga, možda najviše zbog toga što sam relativno kasno krenula da se takmičim. Takmičila sam se ja i u osnovnoj školi na početku srednje, ali ozbiljnije sam počela da se bavim tek u trećem razredu kad sam počela da pohađam matematičke kampove i školu matematike s vremena na vrijeme. Pošto nisam iz Sarajeva, ne mogu baš često da pohađam školu matematike, ali dođem možda jednom mjesečno. Tako da je to za mene veoma veliki uspjeh, jer nije toliko čest slučaj da neko van sarajevskog kantona odlazi na ovakva takmičenja. Admire, možemo li reći da imamo talentovane mlade ljude u oblasti matematike? Pa definitivno, ne samo u oblasti matematike, ali vezano konkretno za matematiku. Mislim da nekako mi pokušavamo da izvučemo maksimum u smislu da što više talentovanih učenika čuje za naše aktivnosti, za ove što Nevena spominje, matematičke kampove, školu matematike, kako bi privukli talentovane učenike da se bave matematikom i da u stvari nastavljaju svoju karijeru graditi na matematici, na naukama koje su, da kažemo, slične. Znači, evo šta ja znam, generalno u zadnje vrijeme STEM područje u stvari itekako predviđa se da će biti jako zastupljeno u budućnosti, tako da za matematičare ne bi trebalo da bude zime. Evo, kao kaže vaš mentor, neće biti zime za vas. Kako izgledaju generalno vaše pripreme za jednu olimpijadu? Pa pripreme za olimpijadu, ne traju, ja mislim, preko noć. Ne možete to preko noć, već to godinu dana najmanje, ja mislim, trebali se baš nas prema za olimpijadu. I mi već, na primjer, ja već pohađam, ne znam, 3 godine školu matematike i matematičke kampove, i to mi je najviše spremala. Mislim da je to i za Nevenu najbitnije. Nevena? Jes, pa ja se isto, najviše su mi pomogli matematički kampovi prilikom spremanja. Radim kod kuće
pomalo, ali to nije ni blizu učinkovito kao što su matematički kampovi. Ne ide ništa preko noći. Ništa preko mugotrpan noći. Rad, trud i vježbanje. No, mnogi će se u ovim trenucima zapitati zašto baš matematika, pogotovo oni koji su upisivali neke društvene fakultete, odnosno društvene smjerove na fakultetima, kako bi upravo izbjegli taj predmet matematiku. Zašto matematika? Pa, takmičarska matematika nije baš ista kao na matematika u školi. I za takmičarsku matematiku treba i određeno razumijevanje i zadataka i treba u stvari logika, nije ništa sad neka formula po kojem se radi zadaci, već trebate biti kreativni od svojih ideja te to da riješite. Dakle, ima kreativnosti u matematici, ima. Vjerovali ili ne, jeli? Nevena, zašto matematika? Pa meni matematika ovdje bi bila najzabavniji predmet. Meni čak ni školska matematika nije toliko dosadna. Mislim, normalno, takmičarska matematika je dosta interesantnija upravo zbog te kreativnosti, ali matematika mi je od uvijek bila najinteresantniji predmet i nekako matematika je kraljica svih nauka. Da. Admire, šta dalje nakon ove olimpijade? Da li imamo i neke druge olimpijade tokom godine? Pa da, znači ovo je prva u stvari od prvo četiri međunarodna takmičenja na kojim učestvuju naši učenici. Sada će u maju, to jest kraj aprila i početak maja, će biti Balkanska matematička olimpijada. Poslije toga će biti juniorska Balkanska matematička olimpijada, to je za osnovne škole, i poslije toga će biti najprestižnije matematičko takmičenje, internacionalna matematička olimpijada. Dakle, imate još posla? Ima uvijek posla. Do kraja godine. Ono što me zanima, Admire, kako, na koji način zapravo neko može biti član vašeg udruženja? Pa, udruženje, to je članstvo u udruženju je dobrovoljno, znači možete i vi se komotno učlaniti, ali generalno članstvo je dobrovoljno, ali ovu školu matematike koju pravimo imamo 6 različitih grupa, pa tako kad učenik dođe vidimo otprilike nivo njegovog znanja, uzrast i tako dalje, pa preporučimo mu neku grupu koju bi trebao pohađati. Dakle, svi oni koji su zainteresovani se mogu vama javiti. Da, da. Onda ćete ih vi dalje uputiti, procijeniti da li imaju talenta kao naše jutrošnje mlade gošće. Za kraj ću vas pitati da li možda već svoju budućnost vidite upravo u matematici? Pa definitivno, ja sam već 4. razred, nisam još tačno odlučila gdje ću studirati, a definitivno ću studirati nešto u vezi matematike. Slažem se isto, mislim, matematika mi ide, pa zašto ne da se i profesionalno angažirate oko toga. Da. Hvala vam najljepša na izdvojenom vremenu i učešću u jutru za sve. Ja vam zaista želim mnogo, mnogo sreće u daljem radu. Želim vam još mnogo uspješnih matematičkih olimpijada. Hvala i vama na pozivu. Hvala još jednom, poštovani gledaoci. Sa nama bile mlade matematičarke Naida i Nevena iz Udruženja matematičara Kantona Sarajevo, te njihov mentor Admir Beširević.